Ugostiteljski objekti i objekti uslužnih djelatnosti moći će da rade samo do 17 sati radnim danima, a vikendom neće moći uopšte da rade, jedna je od novih mjera koje je predložio krizni štab. Nove mjere koje stupaju na snagu od petka 4. decembra, a koje će vlada usvojiti u četvrtak, su sljedeće. Prodavnice prehrambene robe mogu da rade svaki dan do 21 čas, uključujući vikend. Apoteke, benzinske pumpe za točenje goriva i dostava hrane preko kurira mogu da rade neograničeno 7 dana u nedjelji. Pozorišta i bioskopi mogu da rade svaki dan do 17 časova, uključujući vikend. Pijace radnim danima mogu da rade regularno, a vikendom od 6 sati ujutru do 15 časova. Ugostiteljske i trgovinske firme, restorani, kafići, barovi, klubovi, tržni centri, igraonice, kladionice, kozmetički i frizerski saloni, saloni ljepote, fitness centri, teretane i vežbaonice, spa centri i bazeni mogu da rade radnim danima do 17 časova, a vikendom ne mogu uopšte da rade od petka u 17 časova do ponedjeljka u 5 časova ujutru. Na štabu se razgovaralo i o uvođenju obaveznog PCR testa za ljude iz inostranstva koji bi za vrijeme praznika dolazili u Srbiju, ali se oko tog pitanja nije ništa konkretizovalo, već je ta tema ostavljena za narednu sjednicu kriznog štaba.